Pokrajinski sekretar za privredu i turizam Nenad Ivanišević u pratnji saradnika posetio je kompaniju Vrtlari u Kucuri. Ova firma bavi se preradom voća i povrća i proizvodnjom sokova, ajvara, džemova i sličnih produkata. U saradnji sa pokrajinskim nivoom vlasti, kompanija je već uspela da obezbedi nova sredstva za proizvodnju. Veliko nam je zadovoljstvo da smo danas ugostili pokrajinskog sekretara gospodina Ivaniševića sa njegovim saradnicima i gospodu iz lokalne samouprave. Imali smo sjajnu saradnju sa sekretarijatom u proteklom periodu. Na prošlom konkursu smo dobili podsticaj za nabavku nove opreme. Kupujemo novu, najmoderniju i najsavremeniju mašinu za pečenje paprike, čime ćemo ubrzati proces proizvodnje ajvara, smanjiti troškove i povećati izvozne kapacitete i zaposliti nove ljude. Okupili smo oko sebe preko 30 malih poljoprivrednih proizvođača, od kojih okupujemo sirovinu po fair uslovima i to dalje prerađujemo i plasiramo širom sveta. GIZ je napravio jednu analizu i procena da imamo pozitivan uticaj na preko 300 ljudi u svom okruženju, računajući naše zaposlene, poljoprivredna gazdinstva sa kojima sarađujemo i naše kooperante i njihove zaposlene. Proizvedemo preko 300.000 jedinica, od čega je 100.000 jedinica plasirano na domaćima, preko 200.000 na stranom tržištu. Uspeli smo da plasiramo proizvode u premium prodavnice u Americi, u Njujorku, duž čitave istočne obale, takođe i u Rusiji, Singapuru, Kanadi, Francuskoj, Crnoj Gori, Hrvatskoj. Znači, u regionu polako postajemo prepoznatljivi kao mali premium brand. Kako je ova kompanija izvozno orijentisana i 2/3 proizvoda plasira na inostrana tržišta, primer je dobre poslovne prakse u opštini Vrbas. Zadovoljstvo mi je što mogu da istaknem da je pomoć i podrška kako republičkih, tako i pokrajinskih nivoa vlasti izuzetno značajna za rast i razvoj opštine Vrbas. Zahvaljujem se ovim putem pokrajinskom sekretarijatu za privredu i turizam, za pomoć privredi i sigurno da svi imamo zajednički cilj, a to je jačanje privrede i naravno jačanje turističkih kapaciteta. Poseta iz pokrajine ima za cilj da se nadležni na licu mesta upoznaju sa načinom na koji se koriste dodeljene subvencije. Ovo jeste jedan odličan primer kako se koriste sredstva. Nama je posebno drago i ja se zahvaljujem i kompaniji Vrtlari koja zajedno sa nama realizuje projekat iz Srbije sa ljubavlju koji realizujemo prema ruskom tržištu, a zahvaljujem se i predstavnicima lokalne samouprave i što su nas ugostili i što možemo zajedno da pričamo o razvoju i privrede i turizma. Jedan od načina kako se voli svoja zemlja jeste tako što ovde napravite fabriku i tako što angažujete kooperante i tako što zapošljavate ljude na lokalu, a s druge strane tako što zajedno uz našu podršku razvijate turizam. Dakle, trudit ćemo se da skratimo vreme i trajanje konkursa i vreme trajanja dodele sredstava, jer mislimo da je pogotovo kada subvencionišemo repromaterijal, a toga će biti sve više i više, hoćemo da to skratimo na mesec dana, a kada se radi o podizanju turističkih kapaciteta, da najviše 2 meseca prođe od odobravanja sredstava do kupovine opreme, jer vidimo danas da vi u Vojvodini već nemate slobodnih kapaciteta ni jednog vikenda i mislim da je zato neophodno ubrzati sve procese i u privredi i u turizmu. Kompanija Vrtlari zapošljava 10 radnika, a za svoje potrebe angažuje više od 20 sezonaca i ima planove daljeg povećanja proizvodnih kapaciteta. Saradnja sa lokalnim i pokrajinskim nivoima vlasti, zato će im i u narednom periodu biti neophodna.